الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم ما بعد. Uzvišeni Allah azza wa jalla je iz svoje apsolutne mudrosti odlikovao jedne ljude na drugima i odlikovao je jedna mjesta na drugima kao što je odlikovao jedna vremena na drugima. Pa imamo vremena koja imaju posebnu vrijednost, kao što imamo mjesta koja imaju posebnu vrijednost. Pa je vjernik dužan, tim prije što je u tome velika korist za njega, da iskoristi ta odabrana vremena. Jedno od posebno odabranih vremena u dini islamu jeste prvih 10 dana mjeseca Zulhidžeta. Mjeseca za koga se uzvišeni Allah azzawajalle zaklinjao tom njegovom prvom trećinom. Pa kaže uzvišeni Allah azzawajalle: "Wal fajr wa layalin ashr." Tako mi zore i tako mi 10 noći. Tako mi zore. Što se tiče ove zakletve, islamski učenjaci imaju različita mišljenja. Jedni kažu da se misli na zoru na dan Bajrama. Drugi kažu da se misli na sabah namaz ovom zakletvom. A treći smatruju da se misli na zoru općenito. Ol fejr, tako mi zore. Ole jalin ašar. I tako mi 10. I tako mi 10 noći. Ovi 10 noći kod većine islamskih učenjaka jesu 10 noći, prvih 10 noći mjeseca Zulhidžeta. I to je stav većine, to je stav većine mufesira, i to je odabrao Šejhul Islam Imaduddin Ebul Fida ibn Kesir rahimehullahu ta'ala. To mišljenje je odabrao da se ova zakletva odnosi na 10 prvih 10 noći mjeseca Zulhidžeta. I ovo se prenosi od Ibn Abasa i to se prenosi od Mujahida, Ibn Zubeira i od skupine učenjaka iz prvih generacija. Pa je prva odlika ovih 10 dana to što se uzvišeni Allah kune njima. A uzvišeni Allah se neće zaklinjati osim nečim što je veliko i nečim što je vrijedno. Druga odlika ovih 10 dana jeste to što ih je uzvišeni Allah u Kur'anu spomenuo kao poznati dani. Da su oni poznati dani u kojima je posebno vrijedno veličati uzvišenog stvoritelja Azzawajal. Svevišnji gospodar kaže: "O jezkuru sme Allahe fi ejamim ma'lumat ala ma razakahum min behimetil en'am." I da bi oni Allahovo ime u poznatim danima spominjali zato što ih je opskrbio životinjama domaćim. Pa je ovdje spomenuto, je ovdje spomenuti su dani, poznati dani, ejam malumat. Šta su to poznati dani? Predmet je razilaženja među komentatorima Kur'ana. I u vezi s tim imamo 6 različitih mišljenja. 6 mišljenja imamo u vezi sa značenjem ejam malumat, poznati dani. Većina islamskih učenjaka smatra da se to odnosi na prvih 10 dana mjeseca Zulhidžeta. To je stav Ebu Musa al-Ešarija, Ibn Abbasa, i Mujahida, i Ata, i Hasan al-Basrija, i Ata al-Hurasanija, isto tako, i Nehajija, i imama Šafija, Ahmeda, i brojni drugi učenjaka. Kažu, znači, većina učenjaka kaže da se ovi dani odnose, poznati dani, da se odnose, ejam malumat, da se odnose, znači, na prvih 10 dana mjeseca Zulhidžeta, i u tome je njihova, znači, posebna vrijednost. Isto tako zabilježio je imam Ibn Munzir, Ibn Abi Hatim Razi i drugi od Ibn Abbasa s različitim lancima prenosilaca, da je Ibn Abbas rekao u vezi s tumačenjem ajeta u kome je uzvišeni Allah azzawajal kaže: "Wa'adna Musa 30 lejle, wa atmamnaha bi'ashr."
I mi smo odredili smo da čas susreta sa Musaom bude kada se napuni 30 noći i dopuni smo ih sa još 10 noći. Kaže Ibn Abbas u komentaru ovoga ajeta, 30 noći, to je mjesec Dzulkade. Mjesec aktuelni kome se nalazimo, na samom njegovom kraju. A kaže, 10 dana koje smo upotpunili, to je, kaže, prvi dana mjeseca Zulhidžeta. Tako se prenosi od Ibn Abasa, rahimehullahu ta'ala. Od odlika isto ovoga mjeseca i ovih 10 dana, govorimo o odlikama 10 dana mjeseca Zulhidžeta, jeste to što je uzvišeni Allah učinio ove dane najboljim danima. Došlo u hadisu koga bilježi imam Ebu Bekr el-Bezzar u svome musnedu od Džabira radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, najbolji dani na dunjaluku su 10 dana Zulhidžeta. Kaže, 10 dana. Tako kaže, misli se na 10 dana Zulhidžeta. Najbolji dan na dunjaluku je 10 dana. Misli se na prvi 10 dana mjeseca Zulhidžeta. Ovaj hadis prihvatili su neki muhadisi, neki kažu da je on mursel, znači tu je hadis negdje na granici. A došlo je čak kod u rivajetu, kod Ebu Musa, el-Medinija, u njegovom dijelu Eterhibu o Terhib, da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolji dani su ovi, pa je rekao nakon toga i noći. Najbolje noći. I dani i noći. Međutim, ovaj hadis nije poznat kod hadijskih stručnjaka. Ne bilježi se u poznatim hadijskim zbirkama i tako dalje. Ono što je poznato jeste da su ramazanskih, 10 ramazanskih zadnjih noći, da su bolje od noći prvi 10 dana mjeseca Zulhidžeta. A da su dani prvog, znači prvi 10 dana mjeseca Zulhidžeta, bolji od zadnjih 10 dana, znači zadnje trećine ili Ramazana. Pa ovdje su posebno vrijedni u Zulhidžetu dani, a u Ramazanu su posebno vrijedne noći. Posebno vrijedne. Iako je u ome rivajetu, je tako došlo, kod Ebu Musa el-Medine u njegovom dijelu, Eterhibu Eterhib, da su jeli, i noći posebno vrijedne i da ništa nije vrijedno kao ove noći, međutim ispravnije je da su ramazanske noći vrijednije. Isto tako od posebnih odlika prvih 10 dana Zulhidžeta jeste to što se u ovim danima nalazi dan Arefata, Jomu Arefe, dan najveći dan hađa, jeumu Arafe, a jeumu el hađi el ekbar. I zato što je to dan oprosta od grijeha, oslobađanja ljudi od vatre džehennemske. I da nema u prvih 10 dana mjeseca Zulhidžeta, da nema ništa drugo osim dana Refata, bilo bi dovoljno. Kao vrijednost tim danima. A o vrijednostima Arefata govorit ćemo naknadno, inša Allahu Teala. Pa je, znači, od posebnih vrijednosti ovih 10 dana, što se u njima, znači, nalazi poseban dan, a to je dan Arefata. Isto tako, od vrijednosti ovih 10 dana jeste to što se u njima nalazi prvi dan Bajrama. A prvi dan Bajrama je kod mnogih učenjaka najvrijedniji dan u godini. I u vezi s tim pozivio se na hadis koga bilježi imam Ebu Davud i bilježi ga također imam Nesai od Abdullah ibn Kurta radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, najveličanstveniji dan je dan Jomu Nahr, thumme Jomu Lkar, dan Bajrama, znači 10. Zulhidžet, potom 11. Zulhidžet, dan nakon njega. Isto tako od posebnih vrijednosti ovoga dana ili ovih dana, jeste to što su se u ovim danima sastali osnovni ibadeti. Ovi dani objedinjuju osnovne i najvrijednije ibadete. Kaže Ibn Hajar, po svemu sudeći, kaže, zbog čega ovi dani imaju posebnu vrijednost, zbog čega su odlikovani nad ostalim vremenima, kaže, jeste to
što se u ovim danima sastali, kaže, ibadeti koji se ne sastaju u drugim vremenima. Pa imamo namaz u tim danima, imamo post u tim danima, imamo sadaku u tim danima, imamo obavljanje hađa u tim danima, a nema to u drugim danima. Pa je zbog toga, znači, došla do izražaja posebna tako vrijednost, posebna vrijednost ovih dana. A došlo je u poznatom hadisu, hadisu Ibn Abbasa, koga bilježe Imam Ebu Davud, Ibn Mađi i ostali se vjerodostojnim lancem prenosilaca i osnova tog hadisa je kod Buharije u Sahihu, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kazao, kaže, nema vrijednijeg dijela koje se kod Allaha, koje se može uraditi od onoga koje se uradi u ovim danima, u prvih 10 dana, jeli, mjeseca, Zulhidžeta. Pa su kazali Allahu poslaniče, zar ni borba na Allahom putu? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ni borba na Allahom putu. Ni borba na Allahom putu, osim čovjeka koji iziđe u borbu sobom i svojim imetkom, pa se ništa od toga ne vrati. Znači, uloži svoj život i svoj imetak na Allahom putu. U protivnom, dobra djela u ovih 10 dana prevazilaze sva druga djela. Osim ovoga slučaja koga je spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I došlo je slično tome u hadisu Abdullaha ibn Amr ibn Asa radijallahu anhu, koga bilježi imam Ahmed, da je rekao, kaže, spomenuo sam dobra djela, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo jeli, ovaj hadis. Ovo je jednostavno dobrota uzvišenog Allaha azuđel prema ome ummetu. Daje, znači, svoju dobrotu kome želi. Milost Allahova, koja nije ograničena ničim, i daje od svoje dobrote kome i koliko i kada želi. Kao što je došlo u hadisu kod Buharije, je li tako da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, vaš životni, kaže, vijek u odnosu na život naroda, kaže, koji su živjeli prije vas, je, kaže, poput vremena između, kaže, kinijskog namaza i zalaska sunca. I kaže, vaš primjer u odnosu na jevreje i hrišćane je, kaže, sličan čovjeku koji želi da unajmi radnike da rade kod njega. Pa unajmi jedne da mu rade pola dana, da mu rade za jedan kirat. Jedna određena vrijednost. Pa rade jevreji pola dana za jedan kirat. Nakon toga pita ovaj čovjek, kaže, a ko bi radio od podne do ikindije za kirat? Znači, to je duplo manje vrijeme za istu vrijednost. Pa su hrišćani pristali da rade, znači, za jedan kirat. Pa je onda rekao uzvišeni Allah ome ummetu dao priliku da rade od ikindije do zalaska sunca za dva kirata. Još kraće radno vrijeme, a duplo veća nagrada. Pa je to rasrdilo i jevreje i hrišćane. Kažu, mi smo radili više, a manje smo dobili. Pa je uzvišeni Allah upitao i kaže, a jesam li ja vama kakvu nepravdu učinio? Jeste li zakinuti? Jeste li na bilo koji način obespravljeni? Pa će kazati, nismo. Nisi li zakinuo? Kaže, to je moja dobrota. Kaže, ja je pružam i darujem kome želim. To je ta odlika koju ima ovaj ummet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Pa je ovo velika prilika, ovih 10 dana, je velika prilika da čovjek uradi dobro djelo. Iz toga treba iskoristiti, vjernik treba iskoristiti ovu priliku, jer ne zna hoće li dočekati drugu priliku, hoće li biti drugo vrijeme nekakvo, druga ova imanska sezona, hoće li imati priliku da je dočeka, to čovjek ne zna. Pa je ovo jednostavno, znači, prilika koju ne treba čovjek nikako, jel tako, propustiti, nego treba malo da sebi, kako kaže naš narod, da sebi malo zora, da se pozahmeti malo, pa da u ovim vremenima čini dobra djela, jer kada ti dani prođu, oni se nikada više neće vratiti. A ako pogledamo u život naših prethodnika, oni su posebnu pažnju posvećivali ovim danima. Znači, to je, oni nisu ništa smatrali bolje od ovih dana. Zabilježio je Muhammed ibn Nasr al-Marwazi u svome dijelu Kitabu Salah, od učenjaka koji se zove Ebu Osman Nehdi. Ebu Osman Nehdi, on je iz generacije Tabiina. On je učenik Salmana al-Farisija. Kaže da su smatrali, vjerovatno misli na veliku tu generaciju Tabiina, na stare te Tabiine i ashabe. Kaže, smatrali su posebno odlikovanim tri desetine.
tri desetine ili tri trećine određenih mjeseca. Kaže prvu trećinu mjeseca Muharema, prvu trećinu mjeseca Zulhidžeta i zadnju trećinu mjeseca Ramazana. Tri trećine svakog mjeseca smatrali su, znači, od Muharema i od Zulhidžeta prvih 10 dana i zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana, kaže, smatrali su to posebno, posebno odlikovanim i posebno pažnju su, jel tako, pridavali tim vremenima. Isto tako od dijela koja pohvalno učiniti ovih 10 dana jeste obavljanje umre i hađa. I hađ je definitivno u tim vremenima, znači, posebno dijelo koje čovjek može, jeli može, uraditi. Isto tako može ovaj, jer za ispravno obavljen hađ koji je mebrur, slijedi nagrada kod uzvišenog Allaha, to je džennet. Tako, nema za ispravno, za mebrur obavljen hađa, to je mebrur koji se obavi, koji je sukladan, znači, sunnetu poslanika, salasaleme, koji se obavi sa iskrenim nijetom i upotpune njegovi, znači, ruknovi, njegovi vađivi, njegovi sunneti i tako dalje. Ovaj, nema, kaže, ništa bolje od, jel tako, nema druge nagrade osim dženneta. Od dijela koja su pohvalna da se čine u ovih 10 dana jeste post. Jeste post. Došlo u hadisu koga bilježi imam Tirmizi od Ebu Hurere, veličanstven hadis, ali je, nažalost, daif. Njegov lanac prenosilaca nije ispunio kriterije prolaznog hadisa, znači nije dobio prolaznu ocjenu kod hadijskih stručnjaka. U ovom hadisu stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, nema dana u kojima je Allahu draže da mu se učini dobro djelo od 10 dana, prvi 10 dana Zulhidžeta. I kaže, dobrovoljni post u svakom od ovih dana ravan je dobrovoljnom postu 1 godine. A dobrovoljni namaz u njegovoj, znači, noći je ravan dobrovoljnom namazu u oči ili u noći Lejletul Kadra. Znači, ovo bi bila ogromna nagrada za post. Međutim, ovaj hadis nije potvrđen sa strane, ili sa strane hadijske nauke. I došlo je u nekim rivajetima se navodi da je post svakog ovoga, znači, dana ravan postu godine dana mimo toga, a da je djelo u njemu učinjeno kao 700, jel tako, ili da se djela vrednuju više, jel, do 700 puta. Međutim, sve to kao hadis u tom kontekstu, znači, nije potvrđen od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, iz razloga što hadis, da bi bio prihvaćen i da bi mogli postupati po njemu, mora, znači, ispuniti određene kriterije koje su postavili, tako koje su postavili hadijski stručnjaci. Pa hadis znači da je ovaj post kao, jel tako, post godi, kao post u jednom danu Zulhidžeta, kao post cijele godine mimo toga i da se još dobro djelo nagrađuje do 700 puta, to bi onda bile velike nagrade, ali to nije potvrđeno tako jer od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Došlo je kod imama Muslima u sahihu od Ajše radijallahu ta'ala anha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ili da je ona kazala, kaže, nisam vidjela poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je postio, kaže, ovim danima. Ajša nije vidjela poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je postio u ovim danima. Neki uzimaju ovaj hadis za kao argument da nije pohvalno postiti prvi 10 dana Zulhidžeta. Jer kažu, Ajša nije vidjela poslanika, ona je bila učena, ona je bila najbolje poznavala sunnet poslanika, sa njegovih žena. Pa ako ona to nije znala, vjerovatno da to nije onda poslanik činio. Međutim, nije takvo shvatanje najispravnije. Zašto? Zabilježio imam Nesaija u svome sunenu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Od Huneide bin Halid, od njegove supruge, da je jedna od žena poslanika, sallallahu alaihi wasallame, kazala, postio je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, dana Ašure i postio je prvih 9 dana Zulhidžeta. Postio je dan Ašure i postio je prvih 9 dana Zulhidžeta. Imamo hadis Ajše koji negira, imamo hadis jedne anonimne, jeli, supruge poslanika, ne znamo koja je to bila, a to nije ni bitno ovdje, koja potvrđuje. A pravilo kod islamskih učenjaka jeste da onaj ko potvrđuje
da su njegove riječi mjerodavne. I mjerodavnije od onoga koji negira. Jer onaj koji je nešto potvrdio, on ima dodatno znanje koje je bilo sakriveno onome koje je negirao. Pa to što Ajša nije vidjela, znači to nije dokaz da to poslanik sa osram, jeli, nikada, da to je poslanik sa osram nikada nije činio. Postoji mogućnost, kako kaže Hafiz ibn Hajar al-Asqalani, imam, kaže da to poslanik sa osram nije činio iz razloga bojeći se da to ne bude propisano u umetu. Da to ne bude propisano u umetu, pa je ostavio. Ili, kaže, eventualno to nije činio poslanik za osvrme iz nekakvog razloga. Ili je bio bolestan, ili je bio na putu, ili je bio u džihadu, ili bio je zauzet, znači zaposlen. Dovoljno je to što Ajša nije znala. Znači, možda većinu tog vremena poslanik se provodio negdje, jel tako, na putu i nije imao priliku da posti. Ali je potvrđeno, znači, u hadisu Honejde bin Halid od njegove supruge, od jedne od žena poslanika, da je Resulullah sam postio ovih 9 dana. Pa je to znači dovoljno kao dokaz. Čak i da nemamo hadis Hunejde. Da nemamo hadis Hunejde. A ovdje je poslanik sa osanem podstakao u vjerodostojnom hadisu, hadisu ibn Abbas, koga smo citirali, na činjenje dobrih dijela. I da nema dana u kojima je dobro urađeno dijelo draže uzvišenom Allahu od ovih dana. To je dovoljno kao dokaz. Jer post ulazi u dobra djela, ne samo to, nego on predstavlja jedno od najboljih dobrih djela. Tako da bi post ušao, znači definitivno to značenje, za koga je uzvišeni Allah rekao u hadisi kudci i kaže svako djelo sina Ademovog pripada njemu, osim posta, on pripada meni i ja za njega, i ja za njega nagrađujem, kako došlo u hadisu, jel, kod Buharije i kod Muslima. Pa bi s te strane post opet ušao u značenje jeli, ovoga hadisa kao jeli posebno vrijedno, kao posebno vrijedno jeli djelo. Iz toga su mnogi islamski učenjaci odabrali mišljenje da je pohvalno i lijepo postiti ove dane na osnovu općeg hadisa, jeli ovoga hadisi kuci koga smo spomenuli, i na osnovu hadisa Hunejde ibn Halid. Isto tako od vrijednih dijela koja se mogu učiniti u ovim vremenima jeste namaz. Namaz kao kruna dobrih dijela, da čovjek čini što više na fila da klanja i obavlja, jer je rekao uzvišeni Allah azuđelu hadisi kudci, kaže oma je zalo abdi je te karrebu ileje bin neuafili hata uhibbe. Kaže, meni se moj rob približava dobrim dijelima, približavam se dobrim dijelima, kaže, sve do ga ne zavolim. Sve do ga ne zavolim. Pa je čovjeku, jel tako, pohvalno da u ovom vremenu pojača svoje nafile, jer nafile su, jel tako, put da se čovjek približi uzvišenom Allahu azzawajal, da se približi njegovoj milosti. Isto tako od dobrih dijela koja se mogu učiniti u ovim vremenima jeste tahmid i tehlil i zikr i tekbir. Znači da se uzvišeni Allah veliča i da se da se slavi i da se hvali i da se izgovara la ilaha illallah. Jer je došlo u hadisu Ibn Omara radijallahu anhuma da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, nema boljih dana ili nema dana u kojima je dobro djelo urađeno draže uzvišenom Allahu od ovih dana. Kaže, fe eksiru fihinne mine tehlili od tekbiri od tahmid. Kaže, pa povećajte u ovim danima, kaže, vaše tekbire i vaše riječi alhamdulillah i vaše riječi la ilaha illallah. Ispomenuo smo prethodno ajet, jel tako, u kome je uzvišen Allah zaželj, kaže u suri Hajj, da bi Allahovo ime spominjali u danima poznati, da bi Allaha veličali, da bi ga spominjali u tim danima. Pa je pohvalno, znači, veličati i spominjati uzvišenog Allaha za ovim danima. Imam Buharija u svome sahihu spominje, kaže da su u ovim danima, da je Ibn Omer i Ebu Hureyre, da su izlazili na pijacu i da su donosili tekbire i da su ljudi donosili tekbire kako su ih oni donosili. I oni bi tekbirali. Znači, izišle bi da podstaknu druge ljude na činjenje dobra, i pohvalo je u ovim vremenima, ali tako donositi tekbire povišenim glasom. Neće se tekbire donositi zajednički, kolektivno, znači džematski, nego svako znači tekbira za sebe, jer nije prenešeno od poslanika, sa osaname, i od njegovih ashaba, niti od prvih generacija da su tekbirali, znači na takav, jeli,
način. Od pohvalnih isto dijela koja se mogu učiniti u ovim vremenima jeste sadaka. Jeste sadaka. Od dobrih dijela koja čovjek može učiniti jeste davanje na Allahovom putu. A kako je došlo ovaj podsticaj na sadaku je došlo u brojnim hadisima. A uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "Ja ejuhelledine amanu anfiku انفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي يوم لا بيع فيه ولا خله ولا شفاعه". O vjernici, udjeljujte od onoga čime smo vas mi obskrbili, od onoga što smo vam mi podarili, prije nego dođe dan kada neće biti ni otkupa, ni prijateljstva, neće biti ni posredništva. Udjeljujte. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Ma nakasat sadakatun min mal", kaže, sadaka neće umanjiti čovjekov imetak. Sadaka neće umanjiti čovjekov imetak. Pa su naši, znači, učenjaci pridavali posebnu važnost ovim danima i vrijednosti ovih dana i činili u njima, naročito naši prethodnici, činili u njima dobra djela. A u njima se, pored spomenu djela, mogu učiniti i druga dobra djela. Ali peza dobrih djela je skoro pa neograničena. Teško je pobrojati sva dobra djela koja čovjek može uraditi, za koja će biti nagrađen. Poput učenja Kur'ana, poput istihfara, poput dobročinstva prema roditeljima, spajanja rodbinskih veza, da hrani druge hranom, da pomiri zavađene, da poziva na dobro, da odvraća od zla, da čini dobročinstvo svojim komšijama, da ugosti gosta, da pomogne nekome u obavljanju njegovih potreba i brojna druga djela koja imaju, jel tako, koja čovjek može učiniti u ovim danima koji su posebno odabrani kod uzvišenog Allaha azza wa jalla. Stoga trebamo nastojati shodno mogućnostima. Čovjeku nije dužnost da čini bilo šta od spomenutog, od tih dobrih dijela koja može da čini. Nije dužan da ih čini, međutim sve što čovjek uradi od dobrih dijela biće za to nagrađen kod uzvišenog Allaha te barake wa ta'ala. Onim stvoritelja azza wa jalla da primi naša dobra dijela, da nas učvrsti na putu Islama i da nas proživi u društvu s našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve selleme, iskrenim dobrim i šehidima, a divno su oni društvo. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.